U Malom Zvorniku organizovan 23. kup povodom dana opštine Mali Zvornik. Učešće je uzelo 13 ekipa svih zemalja iz okruženja, pošto je Mali Zvornik granična opština, eli, pa onda imamo ekipe iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz, naravno iz Republike Srbije. Pobednik ovogodišnjeg kupa u povodom dana opštine Mali Zvornik je ekipa iz Sremske Mitrovice. Drugo mesto je zauzela ekipa iz Kosjerića, treće mesto je ekipa domaćina. Trudimo se da to druženje povodom tog našeg jubileja, odnosno dana opštine, bude na zadovoljstvo ljudi koji gostiju, koji nam dođu. U stvari, naša zamisao je da to na prvom mjestu bude lepo druženje, da gajimo to prijateljstvo, da se srećemo i da to sve protekne u nekoj drugačkoj atmosferi. Naravno, takmičarski deo je uvek zanimljiv iz razloga što smo svi takmičari i volimo da ostvarimo neki rezultat. Ove godine je učešće, kao i proteklim godinama, uzela ekipa iz Gibarca. Takmičar iz Gibarca ove godine bio i prvak staze sa 6 kilograma i nešto preko toga još ribe, tako da je lep osjećaj kad neko od gostiju napravi dobar rezultat, pogotovo kad su u pitanju naši prijatelji i kolege iz Gibarca, s kojima imamo odličnu saradnju i odlično druženje.